Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 1992. do 1995. godine poginuo je 31 pripadnik stanice javne bezbjednosti Tuzla. U presudnoj bitci za odbranu našeg grada 15. maja 1992. godine na Brčanskoj Malti život je izgubilo 6 policajaca, njih 24 je ranjeno. Kao i svake godine, udruženje pripadnika policije 92. 95. 4. april Tuzla organizovalo je prijem za porodice poginulih policajaca, kao i otvaranje izložbe posvećene stanici javne bezbjednosti Tuzla u periodu rata, koju je priredio Muzej Istočne Bosne Tuzla. Kako je ovom prilikom kazao predsjednik pomenutog udruženja Zahid Selimbašić, na ovaj način žele da sačuvaju sjećanja na događaje od 15. maja 1992. godine i na one koji su dali život za Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu, te da to prenose na nove generacije. Šta je agresor želio na ovom prostoru, na prostor Tuzli, kao što je prije toga napravio Bijeljni, Brčkom, Dobaju, Zvorniku, Bratuncu, Srebrnici, Ugljeviku, Loparama i tako dalje. Znači oni su u to vrijeme bili 2/3 prostora tadašnjeg Tuzlanskog kantona, odnosno Tuzlanske regije, bili zauzeti. I bio im je cilj da uzmu i Tuzlu, međutim, evo, policija je odlučno i hrabro, svaka im čast, hrabro, evo, jedan sam od tih učesnika, hrabro, suprotstavila se agresoru koji je mnogostruko jači bio, spremniji, obučeniji, i odbranili se. Nismo dozvolili da više pucaju po gradu iz vatrenog oružja, da nas vode u logore kao što su vodili u ovim naprijed navedenim gradovima, da raseljavaju žene nam i djecu, da istjeruju iz ovih gradova svo nesrpsko stanovništvo i tako dalje. Predsjednica organizacije porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzle Sabira Mićanović se zahvalila na činjenici da porodice nisu zaboravljene. Ovo je prilika da se zahvalim organizaciji policije 4. april, koja već, evo, će nekoliko godina organizuje prijem porodica šehida i poginulih boraca iz reda policije, koja je prva stojala na odbrani grada Tuzle i Bosne i Hercegovine na Brčanskoj Malti tog 15. maja 92. godine. Ono što je najljepše je ta ljudska strana, kada oni priznaju da su najbolji sinovi svoje živote ugradili u jedinu nam državu Bosnu i Hercegovinu. Ono što je najvažnije je misliti o ljudima, a misliti o ljudima znači ne zaboraviti ni jednog trenutka nikoga i u svakom trenutku biti tu za te ljude. Prisutnima se obratio i gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Veoma je bitno da odamo počast svim onima koji su dali svoje živote za odbranu Tuzle i Bosne i Hercegovine. Evo, danas ćemo biti sa porodicama poginulih policajaca koji su dali svoje živote za odbranu Tuzle i odbranu Bosne i Hercegovine. Pa ima li šta vrijednije da čovjek može dati za odbranu nekih pravih vrijednosti? Mislim da smo svi dužni da se sjećamo njih, da pomognemo njihovim porodicama i da njihova žrtva, njihov patriotizam, njihova hrabrost i njihova ljubav prema svojoj domovini nikada ne padne i ne ode u zaborav. Nakon prijema, delegacije su položile cvijeće na spomen obilježje ispred zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, te su se turističkim vozićem uputili prema Brčanskoj Malti na zvanično obilježavanje 15. maja, dana odbrane Tuzle.